Majsko savjetovanje posvećeno oblasti usluga i zaštiti korisnika, namenjeno stručnoj javnosti, dalo je smjernice za usklađivanje pravnih propisa sa standardima Evropske unije. Prihvatanje tih normi ne sme se svesti na puko kopiranje, već na prilagođavanje srpskom pravnom sistemu kako bi u okviru njega bile funkcionalne. Oblast uslužnog prava je izuzetno značajna, a prvenstveno je moramo posmatrati u kontekstu integracionih procesa, dakle onoga što slijedi i Srbiji, i Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Crnoj Gori i tako dalje, zemljama iz okruženja. U biti radi se o praktičnim stvarima, radi se o nečemu što svaka od ovih zemalja u kontekstu postojećih standarda treba da dostigne ostvari da bi na taj način poboljšala stanje koje jeste u tim zemljama. 11. majsko savjetovanje, peti i kako je najavljeno posljednji put, je za temu imalo sektor usluga, čiji je značaj veliki u savremenom srpskom društvu, ali i zemljama Evropske unije. Veliki društveni i ekonomski značaj koji imaju usluge zaista opravdava naše višegodišnje bavljenje ovim sektorom, a da se radi o značajnim zaista pitanjima govori jasno i strategija Evropske unije iz 2000. godine, da je iskazan stav o potrebi uspostavljenog sistemskog pristupa prilikom regulisanja usluga, sve u cilju da se stvori jedan homogen, koherentan sistem pravnih pravila kojima bi se regulisale usluge, a u cilju da se ti uslužni poslovi obavljaju na jedan brži, jednostavniji, lakši, sigurniji način kako za davaoce usluge, tako i za korisnike usluga. Na ovogodišnjem naučnom skupu bilo je čak 82 autora koji su imali 67 izlaganja, a trećina njih došla je iz inostranstva. To su podaci koji govore o značaju teme i naučnog skupa na Pravnom fakultetu, smatraju organizatori. Tokom prethodnih godina, nakon majskih savjetovanja, objavljeno je 350 radova.